Za registraciju poljoprivrednog gazdinstva potrebno je u APIF dostaviti kopiju lične karte, bankovnog računa i posjedovni list. Jedini preduslov je pravo na raspolaganje zemljištem, bilo da je riječ o vlasništvu, suvlasništvu ili pravu na korištenje, kažu u Agrarnom fondu. Upis je besplatan i nije vezan za rok. Može se izvršiti tokom cijele godine. Registracija gazdinstva se vrši u APIF-u, Agencija za posredničke, informatičke i financijske usluge. Filijala Trebinje se nalazi u Kralja Petra I. oslobodioca. Tamo se dolaze sa posjedovnim listom, sa kopijom lične karte, kopijom bankovnog računa i popunjavaju se odgovarajući obrasci koji su potrebni za registraciju. Poljoprivredni proizvođači registraciji gazdinstva pristupaju sa određenom dozom rezerve, odnosno straha, ali u Agrarnom fondu poručuju da neregistrovan poljoprivrednik, pojedinac, ne može biti prepoznatljiv za ozbiljniji nastup na tržištu, samim tim ni ostvariti pravo na podsticaje i benefite. Znači, oni su uključeni u sistem podsticaja od strane Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Republike Srpske. Svake godine izlazi pravilnik o podsticajima i u okviru tog pravilnika propisane su mjere podsticaja. Podrška tekućoj proizvodnji, gdje je uključena podrška biljnoj proizvodnji, podrška stočarskoj proizvodnji, zatim podrška kapitalnim investicijama, podrška ruralnom razvoju, znači Trebinja. Značajna sredstva po osnovu tih podsticaja se stignu do poljoprivrednih proizvođača u Trebinju. Najmasovniji je, na primjer, sistem podsticaja krava tele i po tom sistemu podsticaja otprilike u Trebinje godišnje stigne preko 100.000 maraka. Obaveze poljoprivrednika, ukoliko registruje komercijalno gazdinstvo, je plaćanje doprinosa za penzijsko i zdravstveno osiguranje. Nosilac gazdinstva se izjašnjava da li želi registrovati komercijalno ili nekomercijalno gazdinstvo. U zavisnosti od tog opredeljenja on plaća i različite poreze i doprinose. Registracija komercijalnog gazdinstva u stvari podrazumijeva da se na određeni odgovarajući način poljoprivredni proizvođač samo zaposli, odnosno on gubi pravo zdravstvenog osiguranja preko Zavoda za zapošljavanje, vodi se kao zaposleno lice i dužan je da se prijavi u poresku upravu za plaćanje poreza i doprinosa, odnosno ovo penzijono invalidsko osiguranje i zdravstveno osiguranje. Od 2016. godine do danas zabilježen je povećan broj registrovanih gazdinstava u Trebinju, što se značajnim dijelom može pripisati aktivnostima Agrarnog fonda od njegovog osnivanja do danas.